Na pitanje novinara da prokomentariše jučerašnju smjenu ministra lokalne uprave i samouprave Srpske Lili Rešić, predsjednik SNSD-a Milorad Dodik naglašava da će na tim pozicijama moći da bude kadar DNS-a, ali nikako iz Prijedora. DNS-u je bilo jasno kada se opredijelio da to čini u Prijedoru, jasno je bilo na koji način će se razvijati situacija. Mislim da nema nikakvih, dakle niko njima neće uzeti njihove pozicije, ali ono što će se desiti, to je da niko neće moći iz Prijedora da bude na tim pozicijama, bez obzira što ste pozicije u Prijedor. Ali moće da budu kadrovi iz okolnih opština koji su iz DNS, ali iz samog Prijedora ne, zato što njihova gradska organizacija je odlučila na taj način. Dakle, rekli smo u vremenu kada se raspišu izbori, mora da prestanu svaka koaliranja i svi kontakti vezano sa opozicijom. Onaj ko želi da radi sa opozicijom, nikakvih problema nemamo, ništa nemamo, nikoga ne zadržavamo, ali ne želimo da imamo takva podmetanja te vrste bilo gdje pa ni u Prijedoru. Dodik kaže da je SNSD 2 do 3 puta jači od cjelokupne opozicije i da to govore sve ankete i one koje rade njihovi protivnici, a da ta snaga nosi i njihovu pojačanu odgovornost za dalji razvoj zemlji. Brčko distrikt ovdje ima podršku Republike Srpske i mi veoma racionalno i razumno razumijemo na koji način je Brčko distrikt pozicioniran i kako se razvija. A što se tiče SNSD-a u cjelini, mi gajimo zaista velike ambicije. U svim izbornim jedinicama je dobro stanje SNSD-a, dobro stanje naše organizacije. Mi svake godine, svaki put kad su izbori, u neko ovo vrijeme krećemo sa našom organizacijom, našim djelovanjem, na najširoj mogućem frontu, a partija umeđu vremenu se bavila svojim izborima, bavila se svojim kadrovskim pozicioniranjima. Predsjednik opštinskog odbora SNSD-a u Brčkom, Đorđa Kojić, kaže da je njihov cilj pobjeda na lokalnim izborima i najavio da će aktuelni gradonačelnik Siniša Milić biti ponovo njihov kandidat za tu poziciju.